Trašovića, pozdrav ga publika, jedni velikim aplauzom! Edine, Edine, Edine! 19.5, je tako Vlasinje? Kaže, ako odbrani... Biće ovdje dobro borbe. Filorov, Karla, Fis, Zećo, Tedije Pračalić. Hoće opet Kineza. Ne do Bog da znam bosanski i ne bi ja imao više mjesta ovdje. Da kaže glavni sudija, ajmo momci, malo šale, malo. I evo sudar, evo borbe. Bježi Kike! Šta je se vidjelo, ali se malo povucite. Da neće, ovo, kako će. Pobjeda, gotovo.